Pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici policije odredili su zadržavanje do 48 časova u dva odvojena slučaja za dva muškarca sa područja Stare Pazove zbog osnovane sumnje da su izvršili krivično delo nasilja u porodici i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. 43-godišnji D.O. se tereti da je fizički napao suprugu i naneo je teške telesne povrede. Policija je kod osumnjičenog pronašla dva pištolja u nelegalnom posjedu. Protiv njega je podneta i krivična prijava za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. 32-godišnji M.K. se tereti da je pretio supruzi i udario je više puta. Pripadnici policije u Staroj Pazovi su prilikom akcije policije u kontroli saobraćaja u kombi vozilu pronašli i oduzeli pola tone duvana u listu. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznim proizvodima, protiv 30-godišnjeg muškarca koji je prevozio duvan, bit će podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Nova vlada Srbije neće biti ni američka ni ruska, već će raditi u interesu građana Srbije, poručila je danas potpredsjednica vlade u tehničkom mandatu Zorana Mihajlović. Mihajlović je novinarima u Čačku rekla da su mnogima u aktuelnoj vladi pripisivali epiteti da su nečiji, ali da veruje da niko ne razmišlja o istoku ili zapadu, već isključivo o Srbiji. Na pitanje da li će biti u novoj vladi, Mihajlović je rekla da je sa Vučićem razgovarala pre više od mjesec dana o infrastrukturnim projektima, strateškim planovima, šta će nova vlada u naredne 4 godine da ponudi i šta će mandatar u svom ekspozeu govoriti kada je reč o infrastrukturi i koridorima. Jedinice kopnene vojske preuzele su donaciju Kine koja se sastoji od 24 neborbena tipska čamca za prevoženje ugroženih sa poplavljenih područja i 30 GPS uređaja čija je vrednost oko 650.000 evra, a koja je namenjena vojsci Srbije u ostvarivanju zadataka koji se odnose na pomoć stanovništvu u slučaju elementarnih nepogoda i drugih akcidentnih situacija. Ovakav vid podrške dogovoren je nakon što se Kina odazvala na apel vlade Srbije za humanitarnu pomoć upućen tokom katastrofalnih poplava koje su 2014. godine zadesile Srbiju. Firma Pneumologic odnedavno u industrijskoj zoni u Staroj Pazovi u novom objektu od oko 3000 kvadrata vrednom oko 1,5 miliona evra, specijalizowana za proizvodnju i servisiranje sistema za grejanje i klimatizaciju vozila, nakon 25 godina postojanja uspješno osvaja tržišta u Evropi. Zapošljava 36 radnika, otvoren je konkurs za CNC operatere, trebaće i servisera, pa će se obratiti predsjedniku opštine, odnosno tehničkoj školi, i spremni su da stipendiraju najtalentovanije za ove poslove. Cilj je da do kraja 2017. godine godišnji obim proizvodnje premaši 2 miliona evra, a strateška orijentacija je postavljanje sistema da Pneumologic postoji i opstaje bez obzira ko je na čelu. Bogdan Jocić, osnivač i vlasnik, planira da trojicu najstručnijih inženjera uvede u vlasništvo podelom akcije. Za radio televiziju Stara Pazova je rekao da je u pregovorima sa stranim partnerom oko izvoza vrednog između 4 i 5 miliona evra. Poreska uprava Republike Srbije pojačala je tokom leta kontrolu evidentiranja prometa preko fiskalnih kasa na teritoriji cele Republike Srbije kao efikasan vid borbe protiv sive ekonomije. Pojačane kontrole na terenu podrazumevaju angažovanje svih inspektora terenske kontrole, rad van propisanog radnog vremena i rad vikendom, kao i pojačanu kontrolu u većim centrima, kao i u turističkim mestima, posebno za vreme održavanja turističkih manifestacija. Predmet kontrola je, osim evidentiranja prometa preko fiskalnih kasa i redovno pravni status angažovanih radnika u kontrolisanim objektima, kao i stanje na zalihama i knjigovodstveno stanje, ispravnost fiskalnih kasa, kao i kontrola tehničkog pregleda fiskalnih kasa. Pojačane kontrole kao vid borbe protiv sive ekonomije će se sprovoditi dugoročno. Vreme sutra na oblačenje i manje osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren promenjivog pravca tokom dana u skretanju na severozapadni. Maksimalna dnevna temperatura 29 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.